Dobro, idemo dalje. Kaže zadatak, izračunati rad koji se izvrši premeštanjem u vakuumu loptice koja je naelektrisana od 5 puta 10 minus 9 kuna iz tačke udaljene 10 cm, tačke udaljene 4 cm od centra druge lopte naelektrisane sa 3 puta 10 minus 10 kuna. E sad, znači imamo sad ovako jednu loptu koja je elektrisana sa naelektrisanjem Q2 5 puta 10 na minus 9 kolona. Premesti se iz ove tačke u ovu tačku. Prvo je bila udaljena 10 cm od ove kuglice, a sad je udaljena 4 cm. Ako se sećate onog videoklipa, evo ste napisali formule, rad koji se izvrši, rad koji električno polje izvrši iz premeštanja jedne lopte iz tačke 1 u tačku 2, jednaka je razlike potencijalne energije u prvom položaju, minus razlika razlika potencijalnih energija iz prvog položaja u drugom položaju i drugog položaja. E, potencijalna energija se računa sledećom formulom K Q1 Q2 podeljeno sa R. Onda, duplo VP1 pišemo K, Q1, Q2 kroz R1, minus K, Q1, Q2 kroz R2. To je dalje jednako. Možemo K izvući ispred zagrade, i Q1, i Q2. I u zagradi imamo 1 kroz R1, minus 1 kroz R2. Onda to je dalje jednako. 9 puta 10 na 9. Puta 3 puta 10 na minus 10. Puta 5 puta 10 na minus 9. Otvorimo zagradu. 1 kroz R1. Ovo je 0,1 metar, a ovo je 0,4 metra. Onda imamo 1 kroz R1, to je 0,1 kroz 0,1 minus 1 kroz 0,04. Ja ću sad ovo sad digitalno izračunati. 1 kroz 0,1 minus 1 plus 0,04. To je minus 15 puta 2, 15 puta 9. Dobro. Puta 10 na minus 10. I to je jednako minus 2,025. Puta 10 na minus 7 džula. Dobro. E sad, mi smo dobili negativnu vrednost. To znači da neko drugi vrši rad, znači ne vrši električno polje rad. Zašto? Zato što dve pozitivno naelektrisane kuglice se odbijaju. I pošto pošto se one odbijaju, a neko ih privlači, to znači da neko drugi vrši taj rad da približi ovu kuglicu sa ove udaljenosti na udaljenost. Znači, recimo, mi kad bismo vršili rad da premestimo ovu kuglicu iz ove tačke u ovu tačku, onda bi bio pozitivan rad. Onda bi bilo duplo VP2 minus duplo VP1. A pošto smo mi radili da je rad električnog polja, računali za rad električnog polja, dobili smo negativnu vrednost.
Zato što sila deluje, električna sila deluje u ovom smeru, a telo se pomerilo ovamo. I onda imamo 180 stepeni. I onda A jednako, ako se sećate, F puta S kosinus alfa. Međutim, ovo bi bilo teško izračunati za, zato što se više približava, sila se meni. Onda, potrebni su izvodi integrali. I onda koristimo ovu formulu, gotovu formulu, koja i važi, i onda dobijemo negativnu vrednost. Sada smo mi napisali da mi vršimo rad, onda bismo dobili pozitivnu vrednost. Znači, to je sve ona priča iz one teorije koju sam objašnjavao. Dobro, to bi bilo to i vidimo se u sledećem zadatku. Veliki pozdrav!